Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite još jedno izdanje Pirotske hronike. Na dlanu u narednim minutima se družimo i razgovaramo o aktuelnim temama. Između ostalog, konkurs za kratku priču koji je raspisao Dom kulture Pirot traje do kraja januara. Propisano je da kratka priča bude dužine do 3 kucane strane i da prethodno nije objavljivana na nekim drugim konkursima i nagrađivana. Ono što je također bitno, niste ograničeni po broju tekstova, tačnije priča. Da podsjetim još jednom, znači do kraja januara možete slati kratke priče. Također Crveni krst u Pirotu u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša sutra organizuje još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti organizovana u prostorijama Crvenog krsta u Jevrejskoj ulici broj 2 od 9 do 16 sati. A grad Pirot raspisao je javne pozive za programe Božićna škola 2020. godine. Ono što je bitno, javni pozivi su otvoreni do 22. januara. Beli počinju sa pripremama za nastavak prvenstva Prve lige Srbije. I to su samo neke od tema o kojima govorimo u nastavku ove emisije. Verujem da će ovo mnoge obradovati od vas u ovoj emisiji. Delimo 2 puta po 2 karte za predstojeći sajam Pirotske peglane kobasice. Ove karte dodeljuje turistička organizacija Pirot. Sajam će biti održan 25. i 26. januara u hali Kej, a ovoga puta nisu vam potrebni samo brzi prsti, već i tačan odgovor na pitanje. Pitanje glasi zapravo koji je ovo sajam Pirotske peglane kobasice po redu koji se održava i organizuje u Pirotu, odnosno u sportskoj hali Kej. Kontakt telefon, još jednom da podsjetim sve gledaoce, je 313-800. Dakle, zovite, želim vam puno sreće, a mi zapravo na početku hronike idemo na najbitnije vesti dana. Nastavak projekta Znanjem do posla i u ovoj godini. Povećan broj korisnika socijalne pomoći u Pirotu. Nikola Đolnić i Stefan Ljubenković napustili košarkaški klub Pirot. Popust za nezaboravan spust. Zato što znamo koliko vam je ovaj odmor važan. Spuštamo cene putnih osiguranja do 29. februara 2020. Za više informacija posjetite dunav.com ili pozovite 0800 386 286. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. U protekle 4 godine realizacijom projekta Znanjem do posla Job Info Centar ostvario je dobre rezultate. Realizacija projekta koju finansiraju vlade Švajcarske i Srbije i grad Pirot nastavit će se i u ovoj godini. O ovoj temi i planovima Job Info Centra govorio je Marko Cenić, a sa njim je razgovarala naša koleginica Biljana Marinkov. Mi smo danas u Job Info centru i prošle godine pratili smo realizaciju projekata obuke na radnom mestu, karijerno savjetovanje i sl. Pa evo sada ćemo čuti od Marka Cenića kakvi su planovi ove godine i kako se pripremaju. Dobar dan i vama i dobrodošli u Job Info centar. Kako bismo govorili o budućim planovima, moramo da se podsjetimo šta smo mi radili u proteklih par godina, to jest u protekle 4 godine. Projekat Znanjem do posla finansiran je od strane švajcarske vlade i vlade Republike Srbije kao i lokalne samouprave. Preko 1700 ljudi je upisano u našu bazu podataka, preko 1500 mladih osoba je karijerno savjetovano i dobila neki vid pomoći. Imali smo od 16 obuka sa 16 kompanija, 9 profila zanimanja. Moram da napomenem da preko 80 ljudi je otprilike prošlo naše obuke na radnom mestu, a zapošljivost je 60%. Ono što moramo da izdvojimo jeste saradnja sa svim osnovnim i srednjim školama. Mora da se počne od početka, od najmlađeg uzrasta, da se karijerno informišu i savjetuju najmlađi, tako da i u budućem periodu obnovit ćemo saradnju sa školama i ponovo krenuti da razgovaramo o poslu, o budućim zanimanjima, kako da upisuju škole, koje škole i tako dalje.
Marko, kada govorimo o obuci na radnom mestu, mi smo pratili prošle godine i sam tok njihove obuke i kasnije neke od njih koji su se zapošljavali. Koliko sad već su godine za vama, realizujete veliki broj učesnika, da li se s te strane, da kažemo, menja svesti da se sve više vama javljaju i smatraju da ukoliko ne mogu ljudi da nađu zaposlenje u struci, da mogu na taj način da dođu do posla? Kako poslodavci, tako i ljudi na samom početku projekta nisu imali poverenje, tako da smo mi morali da godinama stičemo to poverenje i moram da priznam da danas oni nama veruju. Poslodavci se javljaju, kao što ste čuli, 16 poslodavaca su bili kod nas i zatražili našu pomoć da organizujemo te obuke, da nađu kvalitetnu radnu snagu. Preko 80 ljudi jeste bilo na tim obukama i našlo svoje zaposlenje, tako da verujem da će i u budućnosti poslodavci uvideti da smo mi dobri, verovaće nam i dalje i dolaziti i da zatraže pomoć. Vi ste pomenuli efekte u prethodnom periodu i koliko je obučeno i ko je dobio posao, a recimo kako ide odabir zanimanja, da li se zna unapred ili to kasnije u skladu sa potrebama poslodavaca regulišete? Naravno u skladu sa poslodavcima, oni dolaze sa potrebom za određenom radnom snagom, nakon toga mi vršimo SK analizu, pišemo kurikulum i nakon toga krećemo sa obukom, odabirom mladih, naravno znači sve u saradnju sa poslodavcima. Ono što svakako treba da napomenemo, rekli ste da počinje od ranog uzrasta, da kažemo za dve nedlje praktično bit će i kraj prvog polugodišta, zimski raspust, posle toga već oni koji treba da se upišu, bilo da su završni razred osnovne škole ili srednje, treba da razmišljaju o tome, a vi ste već radite na tome da ih upoznajete sa mogućnostima. Svakako, u tehničkoj školi i gimnaziji već smo bili, održali smo nekoliko sesija. Ono što je najinteresantnije jeste svakako upoznavanje sa zanimanjem. Imali smo do sada IT stručnjake, prevodioce, pravnike, socijalne radnike i tako je mnogo lakše da se učenici upoznaju sa zanimanjem. Ono što nam sledi jeste ponovni odlazak u škole, predstavljanje naših vodiča, vodič za buduće brucoše, ali takođe veća saradnja sa osnovnim školama kako bismo krenuli od što ranijeg doba. Kada neko predstavi svoje zanimanje, kako je počeo, šta radi i slično, da li se uspostavi ta interakcija i koliko su mladi zainteresovani, koliko pitanja imaju i šta ih interesuje? Svakako zainteresovani su pre svega kako doći do tog zanimanja, odnosno koja školu treba upisati, šta to treba završiti, a nakon toga situacije, kakav je jedan radni dan, svakako pitaju naravno kolika je plata, da li može da se zaradi, ali više ih interesuje kako se taj posao odvija, šta u stvari to znači, jer recimo sa IT stručnjacima imali smo prilike da razgovaramo, mnogi od njih nisu ni znali šta je to, to je širok dijapazon mogućnosti, radi se tu sve i svašta, od marketinga, developinga do prodaje i tako dalje i tako dalje. Što se tiče učenika završnih razreda osnovne škole, koliko je kod njih važno da odaberu pravu školu i na kojih način ih tu upoznajete sa mogućnostima i šta je pred njima? Naš zadatak jeste da mi njima nametnemo to pitanje, da oni razmišljaju o tome koji je taj put razvoja, od srednje škole do fakulteta, više škole ili eventualno odmah do zanimanja. Tako da naš cilj jeste da ih podstaknemo da razmišljaju o tome unapred, da ne upisuju samo školu zbog drugara, roditelja ili nekog drugog, već da razmisle o tome šta će nakon te srednje škole raditi, da li će ići dalje na školovanje ili će tražiti posao. Marko, hvala, a mi ćemo pratiti sigurno i tokom ove godine realizaciju vaših projekata i posebno uzimajući u obzir ove efekte koje imate. Hvala i vama. Eto, Boro, čuli smo ovoga jutra, Job Info Centar, znači pored svih onih aktivnosti koje se realizuju kroz projekte, mogu se javiti oni koji su zainteresovani za svaku informaciju, bilo na društvenim mrežama ili ovde u samom centru. Poštovani gledaoci, bili ste i više nego brzi i vredni. Dali tačne odgovore, zamolit ću sve da više ne zovu zato što smo završili sa podelom karata za predstojeći sajam Pirotske peglane kobasice. Tačan odgovor je 8. sajam Pirotske peglane kobasice. Da napomenem, dobitnici su Stefanović Dragana 010-318 i Vidanović Saša, kontakt telefon 010-324. A mi nastavljamo dalje. Vlada Srbije usvojila uredbu o raspodeli podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju ove godine. Predviđeno je više od 36 milijardi dinara.
Sredstva će se raspoređivati za programske aktivnosti ili projekte, direktna plaćanja, mere ruralnog razvoja, kreditnu podršku u poljoprivredi i posebni IPARD posticaje. Posticaji su koncipirani da na optimalan način podržavaju nedovoljno razvijene oblasti poljoprivredne proizvodnje, kao i područja sa otežanim uslovima rada, povećanjem konkurentnosti poljoprivrednih gazdinstava, navodi se između ostalog u saopštenju. U Centru za socijalni rad u toku je završetak izveštaja i uporedne analize za prethodnu godinu, koji bi sa preciznim podacima trebalo da bude završen do kraja januara. Marija Vasić, direktorka ove ustanove, kaže da je povećan broj korisnika novčane pomoći u Pirotu u odnosu na 2018. godinu. U prošloj godini evidentno je povećanje broja korisnika socijalnih novčanih davanja, kaže direktorka Centra za socijalni rad u Pirotu Marija Vasić. Taj broj se negde u protekloj godini kretao od 1100 do 1300 porodica. U 2018. godini taj broj nije prelazio broj od 1000 porodica, tako da je to evidentno da i ovde imamo povećanje. Nažalost, po tome vidimo da finansijska situacija mnogih porodica nije dobra. Tolerancija na nasilje mora biti nulta, kaže Marija Vasić i dodaje da praksa pokazuje drugačiju sliku. Broj prijava za nasilje u porodici također je u porastu. Broj prijava za nasilje je povećan i taj broj je već i broj tužbi koje smo mi napisali, podneli protiv počinioca nasilja i uopšte broj samih prijava i onih koje nisu procesuirane i one koje idu u dalji postupak jesu povećane bez obzira na preventivne mere koje su preduzimane, bez obzira na sve naše priče i putem sredstava javnog informisanja i putem tribina koje smo radili i putem 16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja i tako dalje, kažem, sve mere koje smo preduzimali preventivne, očigledno da još uvijek nisu dale one rezultate koje mi želimo. U segmentu zaštite dece bez roditeljskog staranja u hraniteljskim porodicama smešteno je njih 50, dok je broj dece pod starateljstvom daleko veći, kaže Marija Vasić. Centar za socijalni rad trenutno radi sa 6 stručnjaka manje, što je veliko opterećenje u odnosu na broj predmeta. I vi onda imate situaciju da po jednom voditelju slučaja imate 100 do 130 predmeta, što je enormno mnogo. Vi imate u svim zemljama u okruženju, imate najviše 10 do 15 predmeta po voditelju slučaja. Mi imamo 10-struko više. Jesu voditelji slučaja opterećeni, svi mi uskačemo, radimo mnogo toga, od nekih, da kažem, osnovnih poslova do visokostručno-profesionalnih, tako da nije ni malo lako, ali eto, nekako izlazimo na kraj. U Centru za socijalni rad očekuju da će ukidanjem uredbe o zabrani zapošljavanja ovaj problem postepeno da se rešava. Ova godina je izborna godina. U njoj će biti održani parlamentarni, pokrajinski i lokalni izbori. Birači kao i oni koji će postati punoletni mogu proveriti da li su upisani u birački spisak. U Pirotu je trenutno upisano u birački spisak više od 47.000 birača. U birački spisak upisani su punoletni i poslovno sposobni državljani Srbije, odnosno lica koja imaju biračko pravo prema mestu prebivališta. Od izbora 2012. godine primenjuje se jedinstveni birački spisak kao jedinstvena evidencija i vodi se putem savremenih tehnologija kao elektronska baza podataka i redovno ažurira. Zainteresovani mogu proveriti podatke upisane u birački spisak neposredno u gradskoj upravi ili na sajtu Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Za uočene nedostatke podnose zahtev za promenu u biračkom spisku gradskoj upravi. Ako birač ustanovi da ga nema preko sajta Ministarstva za državnu i lokalnu samoupravu, može se obratiti nama, gde ćemo isto izvršiti provere. Ako postoji neke nedostaci, promeniti te nedostatke, mislim, nedostatak podataka, međutim, mislimo da je naš spisak ažuran, da imamo, znači, sve one podatke o biraču koji su zakonom predviđeni.
Ako koje lice nije upisano u birački spisak, može lično podneti zahtev i to sad u vreme dok još nisu raspisani izbori, a kada budu raspisani izbori, znači 15 dana do dana izbora, ovo može podnositi zahtev i proveru normalno da li je upisan ili nije. Moderne tehnologije znatno su olakšale posao. Svaka promena u biračkom spisku zasniva se na podacima iz matičnih knjiga i drugih službenih evidencija. Kroz jednu analizu podataka, upoređivanjem, može se ustanoviti gde postoje greške, znači pogotovo za umrla lica, kroz taj sistem, znači upoređivanja sa matičnim knjigama, pošto je isto to centralizovano, vrši se povremeno, znači, filtracija tih podataka i onda ako dođe do nekih neažurnosti matične službe ili tako određenih službi, onda preko programa se ustanovi to i onda nas obaveštavaju tako da mi te greške otklanjamo. Svi oni koji će postati punoletni do dana izbora moći će da iskoriste svoje biračko pravo. U Pirotu je trenutno u biračkom spisku 47.367 birača za lokalne izbore i 47.420 za republičke izbore, jer su tu i lica koje imaju boravište, a ne prebivalište u Pirotu i biračko pravo za republički, a ne i lokalni nivo. Evo jedne vesti iz kulture. Konkurs za kratku priču Doma kulture traje do kraja januara. Propisano je da dužina kratke priče bude do 3 kucane strane i da nije nagrađivana na drugim konkursima. Broj radova nije ograničen. Novčanim nagradama od 20, 15 i 10 hiljada dinara biće nagrađene 3 najbolje priče. Sve nagrađene priče i one koje žiri smatra dobrim biće objavljene u zborniku Najbolja kratka priča Pirota 2020. Rezultati konkursa biće objavljeni na svečanosti dodele nagrada 21. salona knjige i grafike koji će biti organizovan od 18. do 25. februara, a pokrovitelj je grad Pirot. A Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi iz Niša sutra organizuju još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi u prostorijama Crvenog krsta u Jevrejskoj ulici broj 2 od 9 do 16 sati. Grad Pirot je raspisao javni poziv za finansiranje i sufinansiranje programa Božićna škola 2020. koja realizuju udruženja građana. Za ove programe je izdvojeno 420.000 dinara iz gradskog budžeta. Objavljen je javni poziv za finansiranje posebnih programa u oblasti sporta u okviru podrške predškolskom i školskom sportu 2020. Ovaj poziv odnosi se na besplatne programe za decu i omladinu koji sadrže sportsko-rekreativne aktivnosti u okviru Božićne škole 2020. realizuje ih Sportski centar Pirot. Za ove programe izdvojeno je 1,4 miliona dinara. Projekti se realizuju do 17. februara, osim onih koji zbog vremenskih uslova mogu da se realizuju i posle ovog datuma. Javni pozivi otvoreni su do 22. januara. A fudbalski klub Radnički u sredu počinje pripreme za nastavak prvenstva Prve lige Srbije. Trener Dejan Čelar prozivku igrača obaviće tačno u podne. Sutra počinje prelazni rok. Prvenstvo počinje posljednjeg vikenda u februaru kada Beli u Pirotu dočekuju beogradski Grafičar. A prolećni deo prvenstva druge muške lige počinje 18. januara. Košarkaški klub Pirot u prvom kolu dočekuje Niški Fair Play. Posle Petra Balovića i Stefana Ljubenkovića klub je napustio i Nikola Đonlić, koji je dobio sjajnu ponudu iz Republike Srpske i karijeru nastavlja u Borcu iz Banja Luke. Od svih sportskih kolektiva u gradu, prvi takmičarsku sezonu u 2020. otvaraju košarkaši Pirota. Baš zbog toga, pauzu jedva da su imali između Nove godine i Božića. Uveliko se pripremaju za premijerni susret protiv Niškog Fair Playa.
Momci su radili, znači spremamo se za to prvo kolo, kažem, evo malo i fizički, malo i taktički, da doteramo sve linije, da doteramo trčanje, kao što bi rekli, da bi bili oni pravi. Znamo da je blizu prvenstvo, pa nemamo mi tu mnogo ni velike pauze, ni vremena za pripreme. Već u sledeću subotu kreće prvo kolo, dolazi nam fair play i naše misli su uveliko usmerene ka njima, tako da sigurno se spremamo za njih, jer to je prvo kolo posle one uzdrmane, kažem, utakmice u Zrenjaninu gde smo izgubili, kako smo izgubili već, treba nam ta pobjeda, treba nam jedan pobjednički niz da idemo tamo gde nam je mesto u prve dve ekipe. Klub je u ovoj pauzi iznenada ostao bez Nikole Đolića, koji je dobio sjajnu ponudu iz Banja Luke i karijeru nastavlja u Borcu i Ljubenkovića. Umesto Petra Balovića, ranije je došao iskusni i snažni krilni centar Eldan Bjelak. Pa, prvi utici su fenomenalni, momci su stvarno ok, svi, cijela ekipa je dobra. U Zrenjaninu smo izgubili tu utakmicu, malo sudije, malo i mi nismo baš nešto dobro igrali, ali dobro. Uglavnom, za sada je sve ok. Treba će nam vaše iskustvo, mi nekako očekujemo tu Košarkašku ligu Srbije, najviši plasman, da li si došao na pravo mesto, što se kaže? Pa naravno da jesam. Zato sam i došao da pomognem ovoj ekipi da uđu u veći rang ako to bude mogućnosti. Utakmica 14. kola druge muške lige, košarkaški klub Pirot Fair Play iz Niša igra se u subotu u Halikeju u standardnom terminu od 19:30. Još jednom da se osvrnemo na dobitnike nagrada karte za predstojeći 8. sajam Pirotske peglane kobasice, koji će biti održan 25. i 26. januara u Hali Kej. Dobili su Stefanović Dragana, kontakt telefon 010-318, i Vidanović Saša, kontakt telefon 010-324. Da napomenem da karte možete preuzeti već sutra u televiziji Pirot ili svakog radnog dana. Da podsjetimo sve da je cena ulaznice za sajam peglane kobasice 200 dinara. Naravno, ulaznice se mogu naći u pretprodaji po ceni od 100 dinara u turističkoj organizaciji Pirot. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za večeras. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.